svi živimo svoje živote koji su sačinjeni od lijepih i nekih manje lijepih događaja. Gledamo i kroz različite prizme, imamo različite senzibilitete prema njima. Na pitanje koje sebi često postavljamo, kako bi to moglo da se riješi, kako da oni koji više nemaju privilegiju da budu zdravi i to oni koji su najbolji od nas, oni najmlađi, najljepši, kako da njima omogućimo da dobiju podršku i privilegiju na liječenje i to ne od jedne osobe, ne od spleta okolnosti, nego od svih nas. Odgovor je prije 6 godina dao Goran Jovanović, čovjek velikog srca, tako što je osnovao fondaciju Budi human. Tako je, sa nama je ovoga jutra Dejana Ljiljanić iz fondacije. Prije svega hvala na izdvojenom vremenu i dobrodošli u emisiju. Hvala vama na pozivu, bolje vas našli. Dakle, Tina je pomenula, postojite 6 godina, mnogo je stvari na koje možete i morate da budete ponosni. Koliko ste zapravo mališana zbrinuli za sve ovo vrijeme? Eto, hvala vam i na toj lijepoj najavi. U pravu ste, već 6 godina fondacija Budi human djeluje u Crnoj Gori i za to vrijeme uspjeli smo da pomognemo 72 mališana. Dakle, 72 mališana dobilo je onu najvažniju priliku u njihovom dotadašnjem životu, a to jeste priliku da se liječe i da pokušaju da nastave svoj život normalno i da nastave da grade svoju srećniju budućnost. Za njihovo liječenje prikupili smo čak preko 1.700.000 eura. Dakle, ta sredstva su usmjerena na njihovo liječenje i zaista smo ponosni na te rezultate. Kada govorimo o fondaciji, ono što je uvijek važno istaći i podsjetiti sve naše gledalce jeste da je rad fondacije transparentan i javan i da u svakom trenutku svako vrlo lako može provjeriti gdje je otišla njegova uplata. Upravo tako. Eto, to je negdje osnova same fondacije i na tome počiva naše cjelokupno djelovanje. Dakle, posjetom sajta budihuman.me imate sve informacije dostupne na sajtu o tome ko su djeca kojima smo pomogli, na koji način, koliko smo sredstava za njih prikupili, ali i gdje su ta sredstva usmjerena. Ono što je jako važno reći jeste da mi nikada ne uplaćujemo sredstva na privatne račune, ne vršimo isplate u kešu, već isključivo plaćamo fakture za liječenje. Tako da prosto negdje te situacije kada bi se mogle sprovesti bilo kakve vrste manipulacije su time svedene na minimum. Već 6 godina djelujemo i već 6 godina uspješno djelujemo i zaista smo ponosni na tu transparentnost. Tako da, eto kažem, posjetom sajta budihuman.me imate sve dostupne informacije, tabela uplata gdje se i u realnom vremenu očitavaju uplate platnim karticama, uplate SMS-om također u realnom vremenu, uplate na žiro i devizne račune se ažuriraju i svakodnevno. Imamo i tabelu troškova, tako da sve je vrlo lako provjerljivo u svega 2-3 klika. Fondacija konstantno osluškuje potrebe za pružanje pomoći, pa samim tim nedavno ste i pokrenuli jednu novu platformu, pa o kojoj je zapravo riječ. Tako je. Eto, mi smo već neko vrijeme najavljivali da treba da uslijedi proširivanje djelovanja, ali to je zaista bio jedan zahtjevan projekat i jako zahtjevan posao. Tako da nametnula se potreba da prosto zajedno moramo pomoći i starijim od 21 godinu u raznim oblastima. Pa je tako nastala i nevladina fondacija Ima ljudi, odnosno to je platforma humanost.com. Dakle, pozivam vaše gledalce da posjete našu platformu humanost.com gdje već u toku su nekoliko akcija koje mi sprovodimo. U toku je prikupljanje za nekoliko ljudi i njima je zaista potrebna pomoć. Dakle, kroz platformu humanost.com mi pomažemo i starije 21 godinu, ali ne samo u oblasti bolesti, već i u oblasti socijalne potrebe, siromaštva. Podržavamo akcije u oblasti ekologije, obrazovanja i mnoge druge. Sve što treba da učine oni koji su u stanju potrebe jeste da posjete naš sajt, kao što sam rekla, humanost.com. U desnom uglu pronaći će opciju Pokreni akciju gdje se otvara jedan prijavni formular koji je potrebno online ispuniti i nakon ispunjavanja tog prijavnog formulara naš administratorski tim pregleda prijavu i kao i kroz fondaciju Budi human, ukoliko je zahtjev opravdan, a to provjeravamo dokumentacijom koju nam aplikant dostavi. Dakle, ukoliko je zahtjev opravdan, dodjeljujemo SMS kratki kod, omogućavamo doniranje platnim karticama, uplatamo na žiro i devizne račune i maksimalno radimo na efikasnosti, ubrzavanju procesa doniranja za one kojima je pomoć potrebna.
U svakom slučaju za proteklih 6 godina i prateći rad fondacije nije se moglo desiti da odete mimo zakona, da uradite nešto što bi trebalo da uradi fond, a samim tim i potvrđujete dobru saradnju sa fondom. Ovo sve govorim u cilju da podsjetimo još jednom sve one roditelje, posebno kada govorimo o fondaciji Budi Human, kako i na koji način mogu prijaviti svoje dijete da bude član fondacije Budi Human, zapravo da mu se otvori profil. Jasno, eto, nekoliko puta, već se jako često postavlja to pitanje zašto se našoj djeci pomaže SMS porukama. Ja moram istaći i taj moment da to nije slučaj jedino kod nas. I u regionu i u svijetu se otvaraju slične organizacije i prosto fondacije humanitarnog karaktera, jer državni aparat kao takav ne može podržati svaki oblik liječenja. Međutim, ono što je za nas karakteristično jeste da mi imamo pravilnik po kome djelujemo. Dakle, i roditelji ili bilo staratelji ili bilo koji član porodice kada se obrati u ime djeteta dostavlja nam medicinsku dokumentaciju koju mi prosljeđujemo ljekarskoj komisiji koja daje sud u tome da li je taj zahtjev opravdan ili nije. Naravno, u sklopu te dokumentacije oni su obavezi da ispuni korisnički zahtjev koji ima pitanje u sebi da li je njihovo liječenje podržano od strane Fonda zdravstva. Naravno, mi u komunikaciji sa Fondom zdravstva tu informaciju još jednom provjeravamo i prosto dolazimo do finalne i ispravne informacije. Ono što moram da napomenem jeste da postoji još jedna opcija, a to je kroz Teleton fond o kome smo govorili nekoliko puta. Pomažemo djecu oboljelu od karcinoma bez obzira da li im je pomogao Fond zdravstva, jer prosto liječenja te teške bolesti su ekstremno skupa, tako da je njima potrebna pomoć i u smislu velikih izdataka kada su u pitanju putni troškovi, smještaj, hrana, neki skupi medikamenti, tako da postoji i ta opcija, dok kroz humanost.com, kao što sam kazala, pomožemo kroz mnoge druge oblasti i to je jako važno da se napomene jer je jako izazovno vrijeme i ljudima je potrebna prosto pomoć za mnoge oblasti, da li su to socijalne potrebe ili neke druge, eto mi stojimo na raspolaganju. Utisak je da su do sad najviše pažnje privukli projekti poput Superheroj i Aukcija humanosti. Eto, tako je. To su projekti koje smo sprovodili u godinama iza nas i Superheroji su zaista nešto što je obilježilo i samu fondaciju i tu godinu, tako da Superheroji su negdje učinili naše mališane neizmjerno srećnijim, a nama prosto građanima koji smo imali priliku da kroz Crnu Goru svuda vidimo billboarde njihove onako transformisane u Superheroji su nam utoplili srca, tako da sa velikom radošću se prisjećamo tih akcija. Ali eto, sad su pred nama nove. Pred nama su nove, kao što smo i razgovarali o tome. Veliki projekti su ispred nas. Već smo neke od njih sproveli, ali veliki posao jeste ispred nas. Tako da, eto, bliži se i kraj godine. Nadamo se da ćemo u narednom periodu sprovesti i neke prosto velike projekte koji će pomoći veliki broj ljudi. Moramo se kratko osvrnuti i na događaje koje ste organizovali, akcije sa brojnim poznatim ličnostima. Nedavno je i održana jedna modna revija naše Nataše Pejović koja je bila posjećena, a čini se po mi i uspješna. Tako je. Eto, sa velikom zahvalnošću pominjemo i Natašu Pejović koja je održala svoju prvu modnu reviju i koja je bila humanitarnog karaktera. Dakle, ulaznice za reviju su se kupovale na način što su se uplaćivala sredstva na opšti račun fondacije Budi Humana. Dakle, se sva sredstva podjednako raspodjeljuju našim mališanima. Tako da, eto, Nataša, ali još mnoge druge istaknute ličnosti u Crnoj Gori su na našoj strani i to nam zaista mnogo znači. Već godinama imamo divnu saradnju sa mnogim javnim ličnostima. Tako da, eto, uvijek se trudimo da negdje zajedničkim snagama apelujemo i istaknemo koliko je važno da zajedničkim snagama pomažemo onima koji, kao što ste u najavi kazali, možda nisu bili jednako privilegovani ili nisu imali dovoljno sreće u životu. Tako da, eto, na nama je da prosto im otvorimo vrata da negdje krenu ka tom boljem životu.
Pa koji su to planovi i aktivnosti do kraja godine i šta možemo generalno najaviti? Jedan nam neće otkriti. Tako je, Tijana i ja smo malo razgovarali dok je krenula emisija. Pa budući da smo pokrenuli zaista jedan veliki projekat humanost.com, to je nešto na čemu sad aktivno radimo uz fondaciju, naravno, fondaciju Budi human. Tako da svakodnevno radimo. Ono što jeste u planu je da ćemo najvjerovatnije u nekom narednom periodu osnovati kroz platformu humanost.com i registar društveno odgovornih kompanija. Tako nešto ne postoji u Crnoj Gori, a ni u regionu. U tom smislu da će sve biti sistematizovano, te da ćemo i mi, ali vi kao mediji ili kompletni građani moći da prate šta su to kompanije uradile društveno odgovorno u toku prethodnog perioda i negdje to će biti možda i referenca za njihovo poslovanje. Tako da to je nešto zanimljivo što nam je u planu da sprovedemo. Mnoge humanitarne akcije jesu u planu. Nadamo se da ćemo do kraja godine, kao što sam malo prije kazala, sprovesti jednu veliku, ali o tome ćemo razgovarati kada budemo imala malo konkretnije informacije. Dejana, vi uvijek volim, znate da volim da pitam, hoće li biti nastavka superheroja? Pa u ovom trenutku nam je negdje fokus na razvoju platforme humanost.com i pomoći svim onima koji trenutno čekaju pomoć, a ima ih. U najavi su i otvaranje profila za još 4 mališana, tako da negdje nam je prioritet da obezbijedimo sredstva za njihovo liječenje, a onda ćemo neke lijepe akcije sprovoditi kada se oni bezbjedno vrate kući i nadamo se zaista uspješno sa liječenjem. Ništa, Dejana, hvala na izdvojenom razgovoru i hvala na izdvojenom vremenu prije svega i pratit ćemo vaš rad i srećnu nastavku i do kraja ove godine da realizujete sve vaše projekte. Hvala vama na lijepoj atmosferi.